Privredni sud u Čačku otvorio je na današnjem ročištu stečajni postupak nad fabrikom reznog alata, koja je prestala sa radom pre 4,5 meseca zbog višegodišnje blokade računa i duga od 3,45 milijardi dinara. Jedna od najboljih čačanskih fabrika, simbol grada, poznata u svetu po reznim alatima, koja je u svojoj gotovo 6 decenija dugoj tradiciji proizvodila delove pored ostalih i za Boeing i Douglas, danas je otišla u stečaj. Problemi Fra nisu počeli juče, oni traju jako dugo, ali i bivši kao i radnici koji su praktično do 18. avgusta radili u fabrici, nadali su se da će Fra izbeći stečaj i da će nastaviti proizvodnju. Te nade su bile čak i realne, najpre onog trenutka kada je država postala većinski vlasnik fabrike, a i kasnije kada je u dopisima vlade i ministarstva odbrane više puta ponavljano da je fabrika od strateškog značaja za namensku industriju Srbije. Realnost je međutim drugačija. Fabrički dugovi premašili su vrednost kapitala, računi su više godina u blokadi. Polovinom avgusta prethodne godine svim radnicima prestao je radni odnos, a država kao većinski vlasnik isplatila je otpremnine za svih 452 radnika. Kad je neko proveo 40 godina radnog staža, žalosno je da je oko 452 radnika izgubilo svoja radna mesta i ostaje neka nada da će ipak uspjeti da se to pokrene, neka proizvodnja za nekih oko 200 radnika. Znači, ipak nadamo se da će, moramo biti optimisti, jer fabrika ima svoj proizvodni program, ima tržište. Mnogo se teško živi i žao mi je što je ova firma otišla po stečaj. Moglo je se još raditi, jer stvarno ovaj grad Čačak je izgubio veliko što je naša firma otišla po stečaj. Valjalo bi omladina da radi ovdje. Dosta nisu nam isplatili radni staž, ostali su nam dužni nekoliko plata koje nisu isplatili, pa bi trebali da nam to isplate. Danas je fabrika otišla po stečaj. Valjalo bi da se nastavi sa radom i dalje, da se radi, da radnici rade, makar mlađi ljudi. Na prvom ročištu 26. oktobra Privredni sud nije otvorio stečaj jer se usprotivilo Ministarstvo odbrane. Potom je Ministarstvo privrede ponovo predložilo stečajni postupak, a Ministarstvo odbrane dopisom od 19. novembra dalo saglasnost za pokretanje stečaja nad fabrikom reznog alata. Kakva će sudbina fabrike biti i da li ima izgleda za nastavak proizvodnje, zavisi od poverilaca i eventualnih predloga za reorganizaciju fabrike ili predloga za bankrotstvo. U Srbiji je gotovo izvesno da otvaranje stečajnog postupka znači kraj firme, a praksa je pokazala da stečajni postupci mogu da traju godinama, pa čak i decenijama.